U okviru projekta Reintegracija 2, dalja podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji, danas je organizovana podela opreme dobitnicima grantova. Podeli opreme prisustvovali su gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i njegov zamjenik Vladimir Marinković, a dobitnici opreme istakli su da će im ona mnogo pomoći u razvitku sopstvenog biznisa. Veoma važan projekat Reintegracija 2, nastavak projekta, gdje evo danas je 11 naših sugrađana dobilo opremu za otvaranje, grant od 350.000 dinara za otvaranje svoje firme, preduzetničke radnje, koje sigurno puno znači, a dosta reintegracije, pomoću reintegracije zapošljeno kod poznatih poslodavaca ili otvorilo svoju firmu 53 sugrađanina, što sigurno puno znači, a plus pomoglo se i 12 poljoprivrednih proizvođača koji su dobili isto grantove za pospešivanje i razvoj svojih poljoprivrednih gazdinstava. U prvoj martovskoj akciji prikupljene su 22 jedinice krvi, a akciji se odazvalo 24 dobrovoljnih davalaca. S obzirom da je u toku i mjesec posta, to je solidan odziv, kažu organizatori. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi biće organizovana za 2 nedelje u Kulturnom centru Novi Pazar. Kulturno-umjetničko društvo Golija iz Novog Pazara u subotu 23. marta u koncertnoj dvorani Doma kulture u 19 sati organizuje humanitarni koncert za mladog sugrađanina Nedeljka Komatinu koji se još uvijek nalazi na lečenju u Londonu. Ulaznice koje koštaju simboličnih 250 dinara, svi zainteresovani mogu nabaviti direktno u Kudu Golija. Fudbaleri Novog Pazara i Voždovca odigrali su sinoć 2-2 u utakmici 25. kola Superlige Srbije koju je na gradskom stadionu platilo oko 2000 gledalaca. Vreme danas oblačno uz moguću slabu kišu u popodnevnim satima.